U okviru budžeta socijalne i dečije zaštite za podršku romskoj zajednici u našem gradu, ove godine opredeljeno je 1,75 miliona dinara. Deo sredstava u iznosu od 1 milion dinara namenjen je za aktivnosti na prevenciji napuštanja školovanja, zatim 400.000 dinara za realizaciju RomActed programa i za poboljšanje uslova stanovanja u van standardnim i podstandardnim naseljima u Čantaviru 350.000 dinara. Mi smo ta sredstva opredeljivali i ranijih godina. U prethodnoj godini, znači u 2023. godini, što se tiče programske aktivnosti prevencije napuštanja školovanja, svake godine organizujemo dodelu udžbenika za učenike osnovne škole romske zajednice. Tako je bilo u prethodnoj godini gde smo ukupno 800.000 dinara opredelili za udžbenike, ali smo imali još jednu dodatnu aktivnost kada smo sagledali potrebe, odnosno u razgovoru sa romskim koordinatorima i pedagoškim asistentima. Organizovali smo jedan sportski dan sa decom osnovnih škola, gde su učestvovali naravno i deca romske zajednice, gde smo podelili sportske majice za fizičko vaspitanje i jedan deo, da kažemo, školskog pribora. Kada je u pitanju poboljšanje uslova stanovanja, najveće aktivnosti se sprovode u Čantaviru i za njihovu realizaciju u okviru lokalnog akcionog plana dobijena je podrška Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova u iznosu od 250.000 dinara. Lokalna samouprava je bila dužna da obezbedi još minimum toliko, te je ukupno obezbeđeno 500.000 dinara. Što se tiče projekta i realizaciji podrške od strane pokrajinskog sekretarijata, plan je da se za ove sredstva od 500.000 dinara, znači u podstandardnim naseljima, adaptiraju kuće u tim naseljima, ali uz samoangažovanje romske zajednice, romske populacije. Znači, obaveza grada je da kroz projekat obezbedi alat i opremu, a sama realizacija aktivnosti ide zajedno sa pripadnicima romske zajednice. Druga faza RomActed programa ušla je u završnu fazu kada se očekuje završna konferencija i konačan izveštaj, a iz lokalne samouprave najavljuju nastavak aktivnosti iz ovog programa u cilju daljeg poboljšanja položaja romske zajednice u gradu.